Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Sportsku subotu. U domaćem fudbalskom šampionatu novi poraz Čelika. Prvu pobjedu ostvario Dečića, slavili su i Sutjeska budućnost iz Zeta. Košarkaši budućnosti izgubili od Krke na startu ABA lige, a rukometašice budućnosti s jutra protiv Poljskog Lublina počinju nastup u Ligi šampiona. Mnogo dešavanja i zato vam predlažem da nas pratite i večeras. Krećemo fudbalom u Telekom prvoj ligi, odigrano 5 utakmica 10. kola, novi poraz Čelika, iskoristili Sutjeska i budućnost i tako prišli lideru na samo bod za ostatka. Dečić upisao prvu prvenstvenu pobjedu, a 3 boda ostvarila je i Zeta u Pljeljima. Naš gost, Slavoljubo Bubanja, trener Čelika, dobroveče. Hvala vam zaista što ste se odazvali našem pozivu, težak, naporan put. I dokazali ste još jednom da ste veliki profesionalac, malo koji bi trener pristao nakon poraza posebno da večeras gostuje. Dobro večer, hvala na pozivu i normalno, ipak ovo što sada radite što se tiče Sportske subote je prava stvar i sigurno da imamo i obavezu uvijek da se odazovemo na poziv. Dva porazi, remi u posljednja 3 kola, Čelik je u krizi. Pa dobro, 4 utakmice nismo dali go. Znači 3 prvenstvene, 1 u kupu. Sigurno, definitivno da smo u krizi, ne samo rezultata, nego igre. Čim ne možemo u 4 utakmice damo go. Možda sad sreća velika što dolazi pauza. Sigurno, moja izjava poslije prve pauze je bila da, iako smo osvojili 13 bodova, je da čekamo pauzu. Poslije ove pauze, odnosno sad na ovu pauzu, kao da ste naslutili nešto. Kao da spada, osvojili svega 5 bodova, tako da sigurno idealno nam sad dolazi ova pauza da malo se osvježimo, da pogledamo možda jedan drugo u oči. Ja pravo da vam kažem i poslije, odmah poslije utakmice smo i održali sastanak na stadionu, tako da neke stvari moramo na vrijeme da... odnosno da reagujemo da bi sigurno ovo što nam je ostalo zadnjih 7 kola bolje i rezultatski, ali igrom popravimo neke stvari. Da pogledamo rezultate današnjih mečeva i da ih zajedno prokomentarišemo. Dakle, Grbalje Čelik 1-0, Sutjeska Mladost 2-0, Budućnost Lovćen 2-1, Rudar Zeta 0-1, Dečić Mornar 2-0. Posljednji meč kola igra se s jutra, Petrovac Mogren u 14.30 uz prenos na drugom programu. Čelik je i dalje prvi sa 18 bodova, Nikšićani imaju jedan više od Mogrena koji ima utakmicu manje, Budućnosti i Sutjeske. Grbalje peti sa 16 bodova, slijede Petrovac i Zeta sa 15, Petročani također imaju meč manje. Rudar je osmi sa 12, devetoplacirani Lovćen ima 11, Mladost i Mornar su osvojili 8, dok je Dečić i dalje posljednji sa 7 bodova. Evo, prvi pratioci su maksimalno iskoristili ove vaše slabe rezultate. Pa dobro, sigurno da možda... evo, na primjer, Petrovac večeras ima 15 bodova, sutra može doći maltene na vrhu, tako da ovo je izjednačena liga i ajde da kažem da sigurno 5-6 ekipa će se do kraja boriti za sami vrh. Nakon 7 kola, Čelik, 5 pobjeda, 2 remija, zatim ova kriza, kako je prevazići? Pa sigurno samo radom. Ja smatram da ekipa Čelika ima kvalitet. Ajde da ne ponavljam se uvijek, tako reći, 6 dana priprema Zlatibor, to je sve što smo odradili i tada se i upoznali pojedine igrače, tako reći, nisam osim nekih CD-a gledao, tako da sigurno da je moralo doći do ovoga. Možda nisam smatrao da treba da će doći sad u ovom trenutku, ali možda je sad idealno. Zna se da mi poslije pauze od 7 kola igramo 5 kući i 2 na strani. Možda je to naša prednost, ali da. Sigurno ako budemo pravi, onda smatram da bi to bilo i na kraju idealno. Da vidimo kako je Grbalj pobjedio, odlučio je gol Ivana Delića, a utakmicu je pratio Milan Jovanović. Čelik je izgubio, ali i ostao lider na tabeli. Možda samo do sutra, u zavisnosti od ishoda meča Petrovac-Mogre. Fudbaleri Grblja su se brzo oporavili od ubjedljivog poraza u prošlom kolu i, kao što je to bilo 2 puta minule sezone, savladali Metalurge. Trener Čelika Slavoljub Bubanja je meč pratio sa tribina, razlog isključenje u derbiju sa Sutjeskom. Poslije 10 minuta igre Grbalj je ostao bez pomoći sa klupe. Sudija Miloš Novović je, nakon prigovora na hlađenje, ne i na tuširanje, poslao trenera Aleksandra Nedovića i pomoćnika Srđana Nikića.
Od 4 stručnjaka u oba tabora, savjete je samo mogao da prenosi pomoćni trener Čelika Dejan Miljanić. Tek u 26. minutu je upućen prvi šut. Učinio je to mladi reprezentativac iz Grblja Janković. Igralo se tvrdo, a u 31. minutu pokušaj Brnovića, bez udarca, ali i 11-terca za vezistu Čelika. 60 sekundi kasnije najbolja prilika. Prtenjak i Đalas su duplim pasom izigrali odbranu domaćih. Radulović pobjednik u duelu sa Prtenjakom. U finišu sa distance je pokušao Agović. Novinari su bili privilegovani uslovima za rad u Donjoj Sutvari. Snalazio se svak na svoj način. Na koljenima ili na podu su bile bilježnice. Prva liga. 14 sekundi igre u nastavku i prijetnja bivšeg fudbalera Grblja, Đalca. Uzvratio je Vukčević, opreza Naković. Trenutak odluke u 52. minutu. Vjerovatno ni Ivan Delić nije očekivao da će šut iz slobodnog udarca da završi u mreži. Saveznik je bio golman Čelika. Čelik je bio nemoćan do kraja. Do jedine šanse za izjednačenje nikšićki igrači su došli u 62. minutu. Mujdragić preko gola. Domaći nijesu briljirali, međutim zadovoljni osvajanjem 3 boda. Čelik ni poslije treće uzastopne utakmice ne zna za trijumf. Nakon meča ispred svlačionica je bilo incidenata, međutim daleko smo bili od mjesta događaja. Meč je u drugom poluvremenu na kratko prekinut zbog transparenta na tribinama. Mislim da smo bili bolji i da smo više željeli i na kraju nas je sreća pogledala, možda smo i srećno dali taj gol i jednostavno kad nešto želite to i dobijete. Želio bih da čestitam ekipi na stvarno jednoj izuzetnoj fair borbi i da im poželim sreću u nastavku prvenstva, a nama da u svakoj utakmici imamo ovakav odnos prema obvezama i kad se to dešava mislim da jako neko teško može da nas savlada. Prije svega hoću da čestitam ekipi Grblja na pobjedi. Što se tiče same utakmice, mi smo prepustili inicijativu ekipi Grblja prvo poluvrijeme, znali smo kako oni igraju, pokušali smo iz kontri i polukontri nešto da uradimo. Imali smo neke poluprilike u prvo poluvrijeme. Drugo poluvrijeme, presjeko nas je rani gol, pokušali smo drugo poluvrijeme da uradimo. Posle tog gola pokušali smo da uradimo nešto malo više. Imali smo neke isto šanse, ali ipak neizdumanjim pobjedu Grblja, sasvim zaslužene. Evo, vidjeli smo da sad je sa meča, čuli smo i aktere. Nije bilo previše prilika, a ono što je kod vas glavni problem je realizacija. Sigurno da. Nije bilo ni sa jedne ni sa druge strane mnogo prilika. Ajde sad da kažem, kao i Petrovcu možda nismo zaslužili da izgubimo, ali sigurno ni da pobjedim. Znači, sigurno da taj problem moramo da rešavamo tokom pauze. Možda jedna pobjeda, a bilo bi idealno već protiv budućnosti. Vratila bi samo pouzdanje u svakom slučaju. Siguran sam, jer opet smatram da ova ekipa ima kvalitet. Dobro, idemo dalje da pratimo, da vidimo izvještaje sa ostalih mečeva. Aktualni šampion je pobjedio Mladost. Sutjeska tek u drugom poluvremenu slomila otpor Podgoričana i zabilježila četvrtu pobjedu. Zanimljiva utakmica u Nikšiću i pobjeda šampiona protiv Mladosti koja se u vrlo ofanzivnoj formaciji suprotstavila domaćinu. Sutjeska danas bez povređenog Radonjića ipak je slomila otpor Podgoričana u nastavku. Domaćini nisu iskoristili furiozan start, nekoliko velikih prilika i penal u prvom poluvremenu. U periodu od 11. do 16. minuta Nikšićani su mogli stići do prednosti. Najprije je Kuzmić uhvatio šut Masati. Potom je Jović pogodio prečku. A nakon lijepe akcije Stefanovića i Sidorovića, opet je pokušao Masatu. Sutjeska na drugoj utakmici za redom nije iskoristila penal. U 30. minutu Šofranac je oborio Karadžića u 16-tercu. Arbitar Pavle Radovanović pokazao na bilu tačku. Ipak Kuzmić je lako odbranio loš udarac Karadžića. Zanimljivo drugo poluvrijeme počelo je velikom prilikom za Sutjesku. Odličnu solo akciju i Sidorović nije krunisao pogotku. Mladost je zaigrala mnogo bolje, ali i izabranici Nikole Rakojevića nisu uspjeli da matiraju Janjuševića. Pomoć domaćih odbranio je šut Knežević. A potom je bivši igrač Sutjeske Božo Marković propustio dvije kolosalne šanse za vojstvo gostiju. Darko Karadžić se iskupio za promašeni penal i efektnim pogotkom u 71. minutu donio domaćinu prednost. Samo dva minuta kasnije, tek što je ušao u igru, Andrija Pejović obezbijedio je pobjedu, četvrtu ove sezone.
Mladost već 4 utakmice bez trijumfa. Sutiska je stigla do prve pobjede u Nikšiću nakon 6 kola. Ja mislim da smo zasluženo slavili. Imali smo sreće u ovoj utakmici koja nas nije poslužila. Prethodne dvije utakmice protiv Čelika i protiv Lovćena. Nismo postizali golove neke, tako kažem, nekih lakih situacija. Danas smo imali u prvo poluvreme par šansi, penal. Nismo iskoristili i pravo da vam kažem, smo se bojali da čak i ne izgubimo utakmicu. Kao što je rekao i Nikola Raković, Mladost imala tu šansu kod 0-0. Nisu iskoristili i mi smo iz dva neka šuta sa distance postigli golove i ostvarili pobjedu, što nam je mnogo značajno u narednom periodu. Sutiska, moram misliti, stvarno zasluženo pobjedila, da je imala mnogo više šansi nego što je postigla golova, mogla je da bude pobjeda ubedljivija, međutim, isto tako mogla da se desi i da bude malo drugačije posle izrazite šanse Markovića kod rezultata 0-0, ali ko zna, možda bi tog momenta se ga malo promijenila, ali mislim da bi Sutiska ipak uspjela to i da prokrane, s obzirom da je danas bila mnogo bolje rival, mnogo su bili aktivni, mnogo su više željeli pobjedu nego mi. Mi smo nekako, bez obzira što smo bili oslabljeni, bili onako dosta statični, neangažovani i primili smo neka dva gola koja objektivno možda neka ekipa početnička ne bi tako lako primila gole kao što ih mi primili, ali to svakako ne umanjuje, rekao sam, potpuno zasluženu pobjedu Sutiske koja je danas mogla da bude i ubedljivija. Sutjeska polako dolazi do svoje igre, igra sve bolje i bolje. Mladost čak 6. poraz ove sezone, daleko od one igre koju smo pratili ljetos u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Pa dobro, ja sam rekao Sutjeska aktualni prvak i to je ekipa za sami vrh i do kraja će se boriti za titulu ili za Evropu. Što se tiče Mladosti, a svi pričamo kao plaća ceh Evropi, ja smatram da ne. Više je da to nije ekipa koja je igrala Evropu, da je dosta igrača otišlo i sigurno da Peco ima problema što se tiče i samo možda da sastavi 11 igrača, tako da sigurno da je to ceh lošim igrama i ovih 6 poraza, odnosno 6 igara bez pobjede. Je vas budućnost, igra budućnosti prijatno iznenadila? Evo, mladi tim također igra sve bolje i bolje iz meča u meč, gledamo baš dobre partije. Ne, iskreno ne. Ja sam imao prilike da ih gledam na Zlatiboru protiv Slobode u Užicu i tada sam vidio da imaju, iako su mlada ekipa, evo sad više došao je i Burzanović i Četković i sa ta dva iskusnija igrača, mlada poletna ekipa i sigurno ono što sam rekao tada, da sigurno da će više bodova osvajati na strani nego kući i to se pokazalo. Evo i danas pobjedili, ali čujem i da su gubili 1-0 i da su teškom mukom došli do 3 boda. Pokazali su na kraju i karakter ti mladi momci. Dakle, u prvom prvenstvenom meču pred svojim navijačima Budućnost pobjedila Lovćen, Cetinjani u drugom poluvremenu bili nadomak vodstva, a onda primili gol u 90. minutu. Meč za sva tri znaka odigrala je Budućnost protiv Lovćena. Gosti su rano poveli, Burzanović u finišu prvog poluvremena promašio penal za preokret. U nastavku meča Cetinjani su imali tri prilike da povedu i onda ih je stigla kazna u 90. minutu. 2-1 i sada su plavo-bijeli, koji su prvi put u tekućem prvenstvu imali podršku navijača, na bod od vodećeg Čelika. Lovćin je poveo u 7. minutu. Martinović je idealno uposlio brzonogog Radovića koji je smjestio loptu u mrežu. Budućnost je izjednačila u 42. minutu. Mladi Rogošić perfektno je izveo slobodan udarac i postigao Eurogol za 1-1. U sudijskoj nadoknadi sudija Bošković svirao je penal. Golman Dragojević srušio je Burzanović, a potom mu odbranio šut sa 11 metara. Zatim i pokušaj rezerviste Ilenčića. Prvu priliku nastavku utakmice imao je Merdović.
Još bolju šansu propustio je Burzanović, koji nije iskoristio zicer poslije prodora Četkovića. U 73. minutu još jedna dobra šansa za Merdović. Zatim je i Radović mogao da dovede Lovćinu u vodstvo. Nije dobro zahvatio loptu glavom, a uposlio ga je danas odlični Martinović. Na drugoj strani igrališta, rezervista Nikač iskomplikovao je situaciju 2-2. Nije šutirao, kasno je dao loptu, a Burzanović je već bio u ofsajdu. U 87. minutu bilježimo još jedan opasan napad Lovćina. Zaustavio ga je bivši igrač tog kluba, Deni Hočko. I konačno u 90. Burzanović je donio 3 boda svom timu. Iskupio se za promašeni penal. Asistent je bio Bojan Kopitović, koji je prije toga zamijenio Ilinčića. Kad imate toliko šansi i kad imate toliko pozicije da napravite šanse koje smo imali pogotovo drugo poluvrijeme, 30 minuta drugo poluvrijeme, a sve to nismo iskoristili, i eventualno one šanse koje smo imali, jedna ili dvije koje smo imali, da smo imali pravu realizaciju, mogli smo doći do nekog rezultata. Mislim, povoljnije daleko po nas nego što, ovako kako se završilo, ali kad to ne iskoristite i kad se vratite na prvo poluvrijeme iz jedne solidne igre prvog poluvremena i nekakvog pada koncentracije 10 minuta prvog poluvremena, primjeni gol, pa poslije toga neiskorišteni njihovi 11-terac. I na kraju, kad se sve to ispromašivalo, onda je logično da je došla kazna da smo izgubili utakmicu. Odigrali smo hrabro do kraja, nekako je čitav tim i igrači na klupu i čitav kompletan stručni štab je disao kao jedan i osjećao se taj gol, tako da nas i to nagradilo. Na samom kraju uspjeli smo iz jedne kontre ili polukontre, kako već, da postignemo gol i mislim da smo ipak zasluženo pobijedili utakmicu. Vidjeli smo detalje svog meča, 3 gola i mnogo prilika, i ne samo i na ovom, i na svim današnjim mečevima, što nije bilo karakteristično u prethodnim sezonama, kada je naša liga u pitanju, naš fudbal. Pa tačno tako. Do sad, koliko vidim, samo na našoj utakmici je bilo malo prilika. Tako da, Lovćan uvijek u Podgorici dobro igra i Lovćan je ove godine ozbiljna ekipa. Ono što sam rekao malo prije za budućnost, da se ne ponavljam, sigurno poletna mlada ekipa koja će svakog namučiti, tako da sigurno danas je u Podgorici imalo što da se vidi i šansi, i golova, i promašen penal, i to je jedan plus za crnogorski fudbal. Zeta je prekinula sjajnu seriju Rudara i to u Pljevljima, je li to za vas iznenađenje? Pa i nije, a opet ajde, Marić je odmarao protiv nas u kupu nekog igrača, ali ipak smatram da Rudar mora da ima oscilacija, da će ih imati sigurno do polusezone. Da pogledamo izvještaj s utakmice Rudar Zeta. Rudar je bolje počeo meč, a već u 9. minutu nakon odličnog proigravanja Gačevića, kapiten domaćih Vlahović je bio u sjajnoj prilici, ali je raspoloženi golman Zete Ivanović odlično intervenisao. U prvih 20 minuta Zeta nije prijetila mnogo, ali su šutevi Orlandića u 16. i Došljaku u 24. minutu nagovijestili mnogo bolje izdanje gostiju iz Golubovaca u nastavku. U 26. minutu veliku konfuziju u 16. Rudara nije iskoristio Mojović, ali je samo minut kasnije Zeta došla do gola. Nakon kornera odlično skače Orlandić, lopta dolazi do Miljana Lajisavljevića, koji je sa nekih 11 metara proslijedio iza leđa golmana Rudara Miloša Radanovića. 10 minuta kasnije Rudar preko Mijuškovića dolazi do izjednačenja, ali sudija Radoje Pajević je poništio gol zbog faula Mijuškovića nad Milošem Radulovićem. Koliko je bio u pravu, procijenite sami. Do kraja poluvremena Rudar je preko šuteva Kata i Vlahovića pokušao da dođe do izjednačenja, ali su ti šutevi završili preko gola. U drugom poluvremenu Rudar je krenuo još ofanzivnije. Najbolju šansu imao je Jovančov, čiji je šut u 69. minutu odbranio Ivanović. Rudar je u samom finišu stvorio veliki pritisak iz kojeg nije urađeno mnogo, dok je sa druge strane Zeta preko kontri mogla i do ubjedljivije pobjede. Trener tima iz Golubovaca, Mladen Vukićević, bio je zadovoljan nakon meča. Pa sigurno teška utakmica,
prezadovoljni smo se osvojena tri bode, poznato da smo u prethodna tri susreta doživjeli poraze i ova utakmica nam je bila veoma važna i bitna za nastavak šampionata i za neki mir u kući. U svakom slučaju utakmicu bi podijelili na dva dijela. U prvom dijelu gdje je bila igra ravnopravna, gdje smo i mi i Rudar imali svoje šanse, mi smo jednu iskoristili, Rudar nije, na poluvremenu se otišlo sa 1-0. U drugom poluvremenu, što pritiskom Rudara, što nesvjesnom povlačenjem, Rudar je došao do inicijative, imao par prilika, nije izjednačio, mi smo iskontrolirali priliku, imali smo za to šansu da udvostručimo vojstvo, nismo, na kraju došli smo do 3-0. Trener Rudara Mirko Marić je u 38. minutu morao u slačionicu nakon velikih protesta zbog poništenog gola. Pa još jednom se potvrdilo da je ovo liga gdje svako svakoga može pobijediti. Bez obzira što smo mi to pričali, upozoravali igrače da je Zeta dobar tim, da ovi rezultati koji su imali, da to nije njihovo stanje, da Zeta dobro igra u Pljevljima, da teško mi igramo sa Zetom u Pljevljima i sve smo to pričali, ali ušli smo mnogo slabo u utakmicu. Čini mi se da smo čekali da primimo gol pa da onda krenemo. Tako je bilo. Primili smo jedan jeftin gol. I posle toga probudili se, počeli da igramo, ali činjenica je da mi slabo, da mi ne dajemo golove. Fudbal se igra za golove. Ni danas nismo uspjeli, bez obzira na drugo poluvrijeme gdje smo imali non stop inicijativu i imali neke šanse ili polušanse, kako god hoćete. Ali izgleda da nemamo tog igrača koji treba da ubaci loptu u gol. Utakmica 10. kola prve Tikom fudbalske lige između Rudara i Zete odigrana je na stadionu pod Golubinjom pred oko 500 gledalaca. Treneri su danas očigledno bili previše nervozni. Evo, čuli smo trenera Marića, to smo pomenuli na početku emisije, ovo je možda najbolji primjer da u našem šampionatu svako svakog može zaista da pobjedi. Pa evo, tako reći, uzeli ste me riječ iz usta, to sam htio da kažem što se tiče i same ove utakmice. Dobro rekao kolega Marić, znači svak svakog može da pobjedi. Ovo ste rekli, treneri su previše već nervozni. Osjeća se taj pritisak kako odmiče šampionat. Da, sigurno, pa isto kao što sam ja protiv Sudske napravio i izvinuo se fudbalskoj javnosti. Ovo što se tiče ličnog fudbalskog kluba Čelik, ne znam, nešto se napravi neka fama kao sad sudi ovom, što se tiče fudbalskog kluba Čelik i ovoga sad, ovih slabih rezultata, sigurno ne utiču sudije, nego samo naši igrači, odnosno igrači Čelika i zajedno sa mnom i sa stručnim štabom, jedini su odgovorni za to, tako da sigurno neke stvari i mi, treneri, moramo možda bolje i što se tiče edukacije. Lično ja sam najviše možda izgubio, jer sam kažem mjesec dana, to nije mjesec dana, to je 5 utakmica, izgubio je klub, moji igrači izgubili i sigurno da te stvari moramo svi ovako zajedno da popravimo. Lijepo je to čuti. Do prve pobjede stigao je Dečić i najavio big sa dna tabele. Pa dobro, Tuzi specifična sredina, vruć teren, sigurno da sami ambijent igračima Dečića daju još veći neki postrek i sigurno da već su dokazali utakmicom s nama gdje je i od 2-0 došli do 2-2, gdje su sa Mogrenom odigrali nerješeno i maltene u drugo poluvremenu trebali da pobijede. Danas pobijedili Mornar koji je isto bio svjestan danas da puno im znači utakmica, možda najvažnija tri boda poslije nekoliko odličnih rezultata. Tako da sigurno Dečić će biti tvrd orak za sve ekipe. Da pogledamo izvještaj sa derbija Začelja. Dečić je očajnički tražio prvu pobjedu i to danas bez štopera Milivoja Novovića iskusnog, a na klupi Edin Lekić, Lazarević, Ađović koji su obično igrali u posljednje vrijeme. I to protiv Mornara koji je protiv Mogrena i prethodno Mladosti koji je dobio 4-2 čak oduševio. Međutim, vidite, 100% šansu upravo imao je Dečić na početku. Vule Vujačić, njihov špic u velikoj formi, ipak iako je prešao Golmana Masoničića nije doveo ekipu u vođstvo. Dakle, Fuad Krkanović se osloni upravo na Vujačića, a iza njega je djelovao Rijat Pepić koji je danas bio prilično raspoložen. Ovdje, međutim, pas Ajkovića, veoma dobar. Vidite, gol Vujačića, ali uz pomoć jedne džombe, inače lopta izgledalo je da prolazi pored stative.
Velika radost Vujačića, naravno Dečiću je danas trijumf značio mnogo i premnogo, mada ovo skidanje dresa i žuti karton još se kaže nije strašno, samo žuti, ali pitanje je šta to znači, nekada fudbaleri nisu skidali dresove, a opet su se radovali. Vidjeli smo jedan dobar pokušaj Edvina Kuča, tačnije dobar je bio dribling i partija ovog igrača na poziciji zadnjeg veznog. Mornar dosta skromno u prvom poluvremenu, ali evo Tomića, bivšeg veziste Mladosti i Prečka Mijuškovića, također nekada igrač Mladosti i veliki talenat. Ali ipak opet jedan sjajan pas koji je dao Zlatičanin, također raspoložen danas, Ajković dosta mlak u završnici. Dakle, 1-0 poluvrijeme, u nastavku mnogo bolji Mornar u odnosu na svoje izdanje iz prvog dijela. Slobodni udarac Rotkovića, pa onda ulazak Bogdanović umjesto Kajevića dao je još dosta svježine toj desnoj strani. Inače, tu i Nikola Radulović uz Tomića i ljevaka Divanovića bio pokretljiv, a vidimo upravo Bogdanovića tek što je ušao, došao je do ove velike šanse. Pa onda još jednom Bogdanović i dobra intervencija golmana Gačevića. Dečić imao međutim dosta prostora iz kontri jer je Mornar imao odbranu u troje i vidimo jedan slalom Rijada Pepića, popularnog Rikija, lopta za Vučića, bivši igrača budućnosti, loša završnica s obzirom da mu se otvorio bio prostor. A onda ponovo Bogdanović, izvanredna akcija i Rotković, desna noga, ne uspijeva da ponovi spektakl iz Budve prošle subote. Uvijek ti prostori koji su se oslobađali, sada je Vučić sjajno povukao i dao dobru loptu Pepić, kreće na gol, ali ipak ovaj start Mihajla Petrovića Njegoša spriječio je gol. Zatim još jedna čista kontra, Vučić i kapiten Edo Lekić koji je ušao u igru, lopta za Lazarevića, ali gol se ne daje ovako kako je on mislio da ga da. Pa onda ponovo Vučić između trojice, odlično izvodio slobodan udarac, prekid, golman je stavio četiri igrača da pokrije ugao, ali pored zida, pored njih sa Efeom smjestio je loptu sjajni Edo Lekić, 35-godišnji kapiten i praktično simbol kluba iz Tuzi. Bilo je jasno da Dečić dobija onda bespotrebno u nadoknadi crveni karton koji je sudija Radunović dao, ali bespotreban, ne hoću reći, bio start naravno Davora Popovića. A onda Mihajlo Petrović, njegov šansa, nije bilo svejedno vremena i da je ovo bio gol. Dečić slavi pobjedu, ide na 7 bodova, samo jedan manje od Mornara i dugo se pjevalo i slavilo u njihovoj slačionici. Konačno trijumf. Pa mislim da je baš i došao u pravo vrijeme, bez obzira što smo imali prethodnih nekoliko utakmica situacije, dobijemo i u Pljevlja i ovdje protiv Mogrena, ali to je fudbal, evo i danas. Znači, ogromna želja fudbalera, isplatilo se to, mislim da su dali maksimum. Prvo poluvremenu smo odigrali mnogo bolje od gosta, dali smo taj jedan gol, mislim da smo imali još jedno 2-3 situacije gdje smo morali da postignemo drugi gol da ranije završimo utakmicu. Vidjelo se već jedno vrijeme igrate dobro baš protiv Mograne, protiv Rudara, ali i u kupu pod Goricom, što se toga tiče već ste u četvrtfinalu, tako da sad se razvijaju stvari. Sad sigurno da se razvijaju stvari, ali u četvrtfinale opet, tu smo u četvrtfinale što se tiče kupa. Normalno, kad su kazala šansa, zašto da ne, ako mi se kaže da idemo i dalje. Ali evo, dobre utakmice, nije nekad dovoljno igrati dobro kad izgubiš. Bolje da igramo slabo, da smo dobili utakmicu. A mislim danas da nismo igrali slabo, nego baš dobro, ali viša želja i na kraju je došlo danas da dobijemo utakmicu. Čestitam Dečiću na pobjedi. Mislim da je danas presudila njihova veća i ogromna želja za pobjedom što su oni prikazali. Mi smo odigrali katastrofalno prvo poluvrijeme, ja mislim najnekvalitetniji u ovoj polusezoni, gdje je Dečić iskoristio individualnu grešku moga štopera i poveo sa 1-0. To su uspjeli da održe, iako smo u drugom poluvremenu imali inicijativu, dobili na hitrini ulaskom Bogdanovića, stvorili nekolike šanse, moji igrači nisu u završnici reagovali kako treba, ali mislim i siguran sam da je utakmica izgubljena zbog veće želje koju je Dečić prikazao danas i ja mu još jedan put čestitam na pobjedi. U vrhu liste strilaca nije bilo promjena, Petar Orlandić i dalje je najbolji strilac lige sa 7 golova, Zorić iz Čelika i Rotković Mornara postigli su 5, Isidorović iz Sutjevske, Nikola Vujović Mogrena i Delić iz Grblja 4 gola. Zbog nastupa reprezentacije u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo slijedi pauza, utakmice 11. kola igraće se 19. oktobra. Očekuje nas mečevi koji zaista obećaju dobar fudbal, Čelik budućnost, Mogren Sutjeska, Mladost Grbalj, Lovćen Rudar, Zeta Dečić i Mornar Petrovac. Evo, gospodine Bubanja, za 14 dana još jedan težak meč za vas. Pa sigurno da. Ono što sam rekao na početku, budućnost mnogo bolje djeluje u gostima i sigurno nas očekuje mnogo težak meč. Opet ono što sam rekao na početku, nadam se da ćemo se osvježiti svi ovako zajedno u Čeliku i da ćemo krenuti ponovo sa pobjedama. I za kraj, fudbalska reprezentacija okupit će se jutro u Podgorici, bliže se mečevi sa Engleskom i Moldavijom. Vaša očekivanja, igraćemo bez Vučinića i Baše.
Pa ja sam rekao i prošli put imao sam prilike u prošlim kvalifikacijama da budem u Londonu i da gledam taj meč, tako da sam ubijeđen bio da možemo da napravimo rezultat. Moram da budem iskren da mi je mnogo žao što se ovo desilo sa Vučinićem i sa, našto sa Bašom, iako ja uvijek kažem Mirko je iznad svih, ali što se tiče zadnje linije, Baša je ono, uvijek ja volim da kažem tata, i on vodi tu zadnju liniju komplet, tako da sigurno veliki hendikep, ali opet, znajući ostale momke, siguran sam da možemo da napravimo pozitivan rezultat. Hvala na gostovanju i sretno nastavku šampionata. Hvala vam. U drugoj ligi sutra se igraju utakmice 9. kola, evo i parova, Arsenal Bokelj, Zabilo Jedinstvo, Cetinje Berane, Igalo Ibar, Jezero Kom i Zora Bratstvo. Sve utakmice počeće u 15 časova. Bokelj je prvi sa 20 bodova, Beran ima 18, Kom 17, a Arsenal 13. Slijede Zora i Cetinje sa 11, Jezero i Jedinstvo su osvojili 9, Ibar i Zabilo 8, Bratstvo ima 6, a na začelju Igalo dakle ima 2 boda. Prelazimo na ostale aktualnosti. Košarkaši Budućnost Volija poraženi na startu ABA lige. Naša ekipa u Novom mjestu izgubila od Krke 60-57. Utakmicu je pratio Maksim Živaljević. Budućnost je izgubila prvu utakmicu u sezoni uz bulji finiš pripoje domaćoj Krki. Meč koji su obilježile oscilacije i serije na obje strane, bolje je počela Budućnost. Vođstvo 10-0, 12-2, a na kraju prve četvrtine 14-11. Krka je prvi put povela u drugoj četvrtini 23-21, ali je Budućnost napravila 7-0. Na polovini meča imala je 3 poena razlike 30-27. Dobre odbrane na obje polovine, ali i mnogo promašaja. Krka je serijom 11-0 sredinom treće četvrtine povela 41-35. Međutim, i tada su Podgoričani imali odgovor. Izjednačila je Budućnost na 44-44 i potom produžila niz sve do vođstva 51-44. Zatim i 55-48, dakle ponovo 7 poena razlike na 4 minuta prije kraja. Izostala je, međutim, uspješna završnica gostiju. Krka je napravila seriju 12-2, Budućnost imala posljednjih 16 sekundi za pobjedu, ali Vitkovac nije uspio. Domaći playmaker Armstead, najbolji pojedinac meča sa 21 poenom, 10 je postigao u posljednjoj četvrtini, u Budućnost Voliju Marko Popović 12 poena, trojke 4 od 6, Vitkovac 10, Šehović 9 poena. Budućnost u drugom kolu dočekuje Zadar utorak od 20 sati. Odigrana su još 4 meča, bilo je iznenađujućih rezultata. Cibona Radnički 66-82, Široki Crvena Zvezda 80-79 i Zadar Solnog 71-67. Juče MZT Skopje Olimpija 79-60, sutra će igrati Partizan i Gokea i Mega Vizura Cedevita. A košarkaši Budućnosti u Eurokupu igraće u F grupi sa ruskom ekipom Nižnji Novgorod, turskom Ankarom, Paokom iz Soluna, ukrajinskim predstavnikom Himik Južnji i Albom Fehervar iz Mađarske, odlučeno je žijebom u Barceloni. Prva faza od 10 kola startuje 15. oktobra, završit će se 18. decembra. Crnogorske odbojkašice poražene od Mađarske 3-0 u utakmici četvrtog kola druge runde kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Crna Gora je i nakon četvrtog kola bez pobjede sa samo jednim bodom i dva dobijena seta. Crna Gora će u posljednjem petom kolu sutra u 14 sati igrati sa Letonijom. Naša ženska rukometna kadetska reprezentacija, pobjednik je prvenstva Mediterana. Crna Gora je u Budvi u finalnom meču savladala Srbiju 18-14. Bronzana medalja pripala je selekciji Slovenije. Rukometaši Lovćena poraženi su u Preševu od slovačkog Tatrana 32-29 u petom kolu Seha lige. To je treći zastupni poraz cetinskog tima u regionalnom takmičenju nakon startnog trijumfa protiv banjalučkog Borca. U narednom kolu 8. oktobra Lovćen će gostovati Vojvodini. Rukometašice Budućnosti sutra otvaraju Ligu šampiona, iako u izmijenjenom sastavu ambicije su iste, bivši šampion Europe želi da opravda renome i još jednom potvrdi kvalitet u elitnom društvu. U taboru naše ekipe smatraju da ni brojni kadrovski problemi tokom priprema neće sputati igračice da zabilježe prvu pobjedu protiv Lublina, na papiru najslabijeg rivala u grupi. Uradit ćemo sve da od početka se ne osjećaju prijatno na našem terenu,
i da ostavite to neko iznenađenje za neku drugu priliku protiv neke druge ekipe, a da mi polako iskažemo već na prvoj utakmici neki kvalitet više koji ima ova ekipa apsolutno da su na prošlogodišnje. Pripreme su dobro odrađene. Ekipa je odigrala nekoliko jakih kontrolnih utakmica i sada predstoji dokazivanje u Ligi šampiona. Veliki izazov za stručni štab i igračice. Mi smo radili dobru pripremu za poljsku ekipu, zato što jednostavno želimo da dobro počnemo u ovom takmičenju. Želimo svima da pokažemo u nedjelju šta je moguće uraditi sa ovim timom. Mi smo se dobro pripremale za utakmicu u nedjelju protiv Lublina. Međutim, nedjelja će biti pravi test na terenu, kakva je naša priprema i kvalitet u ovom trenutku. Nadam se da ćemo odigrati dobro, da će naš fokus na odbrani ponovo biti dobar i da ćemo jednostavno pobijediti tu utakmicu. Budućnost je u sezoni 2006-07 igrala protiv Lublina u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Izgubila je u gostima 24-21 i slavila u revanšu u tijesnoj završnici 21-17. Upravo protiv Lublina Budućnost počinje novu sezonu Ligi šampiona u nedjelju u Morači u 19 časova uz prenos na Drugom. U drugom meču sastaće se Midtjylland i Ferencvaroš. A odigrane su 4 utakmice prvog kola u grupi A. Đer Hipo 41-22, ubjedljiva pobjeda aktualnog šampiona Europe. Sutra će igrati Tiringer i Baia Mare. U grupi C. Metz Leipzig 22-23, Krim Savehof 36-28. Grupa D. Larvik Podravka 34-18, sutra Bera Bera Vardar. U vaterpolo Jadranskoj ligi odigrane utakmice drugog kola. Budva izgubila od Dubrovačkog Juga 8-7, Jadran pobijedio Splitski Pošk 11-5, Primorac bolji od Šibenika 13-6. Da pogledamo izvještaj iz Budve. Vaterpolisti Budve pokazali su kako je poraz od Poška u prvom kolu Triglav Jadranske lige bio posljedica umora i pražnjenja u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Hrabrom i čvrstom igrom u odbrani prije svega zaustavili su mnogo kvalitetniji Dubrovački Jug na samo gol razlike, a imali su šansu i da dođu do remija čak. U prvom poluvremenu nijedan tim nije se odvajao na preko gol razlike. Vodio je mahom Jug, Budva vraćala u egal. Miho Bošković i Nikola Janović vukli su Dubrovčane, koji nisu blistili sa igračem više kao ni Budva na drugoj strani, ali zato su odbrane bile dobre. Prvi put su se gosti odlijepili na 3 razlike u trećoj dionici kod 7-4. Budva je u tom periodu promašili i peterac, pa se činilo da im meč polako izmiče. Sa 2 brza gola, međutim, uspjeli su da se vrate. Nikola Janović doveo goste opet do plus 2 na 8-6, a Bogdan Đurđić smanjio na 8-7 2 minuta prije kraja. Promašili su Budvani potom napad na minut i pol do kraja, ali su se i odbranili na drugoj strani. Da je kontra u posljednjih 20 sekundi bolje organizovana, ni remi ne bi poslije svega bio nezaslužen. Ovakvom igrom, znači, stvarno sam prezadovoljan i to je ono što mi tražimo do ekipe. Ovako borbeno, sa dosta plivanja, čvrstu odbranu, sa malim brojem primjenih golova i ako tako budemo nastavili, mislim da nema razloga da brinemo. Mislim da smo bili neozbiljni na početku meča, da smo podcijenili Budvu i onda tok meča nije išao onako kako smo mi htjeli, ali mislim da cijelu utakmicu smo praktično kontrolisali meč i u nekim odsudnim trenucima iskustvo naše je došlo do izražaja i priveli smo utakmicu kraju. Kod Budvana Bogdan Đurđić postigao je 2 gola, Marković, Popović, Paškvalin, Radunović i Samils po 1. Kod Juga Bošković 4, Janović 2. Budva će za 10 dana gostovati Šibeniku, a prije toga predstoji mi novi kvalifikacioni turnir za Ligu šampiona u Italiji sa Prorekom, Radničkim i Zagrebačkom Mladošću, odakle će samo 2 prvoplasirane ekipe proći u glavnu rundu. Prije međunarodne scene jedna vijest iz boksa. Alen Beganović pobijedio je u Boru u pripremnom meču Darka Stankovića iz leskovačkog jugoboksinga. Beganović, koji su u Beogradu priprema za svjetsko prvenstvo u Kazahstanu, do pobjede došao prekidom u drugoj rundi. Beganović će zajedno sa Markom Radonjićem i Boškom Draškovićem predstavljati crnogorski boks na svjetskom prvenstvu u Kazahstanu. Sada međunarodna scena. Vozač Red Bulla Sebastian Vettel startovat će sa pol pozicije na sutrašnjoj velikoj nagradi Južne Koreje. Tenis, Đoković i Nadal igraće u finalu turnira u Pekingu. U ženskom singlu Serena Williams i Jelena Janković. Raonić i Del Potro u finalu turnira